Samo što su se završili parlamentarni izbori, počela je priča o predsjedničkim. Miodrag Lekić najavio je da će najvjerovatnije biti nezavisni kandidat, a predsjednik Filip Vujanović ponovo nije želio da komentariše da li će se još jednom nadmetati za mandat. Vujanović kao uslov za razvoj društva ipak vidi napredak sudstva i pravosuđa, zbog čega i podržava stavove Venecijanske komisije. Ledena zima okovala je Ukrajinu. Veliki snijeg kao izuzetno niske temperature odnose živote, a žrtve su uglavnom beskućnici. Temperatura u nekim dijelovima te zemlje je minus 20, pa je vlada širom zemlje otvorila oko 200 skloništa za beskućnike.